Dobroveče, poštovani gledalci, ja sam Jelena Drača, a ovo su Vesti dana. Na 26. sednici Skupštine opštine Stara Pazova usvojeni su financijski planovi i programi rada za Staropazovački dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj i Centar za socijalni rad u Staroj Pazovi. Za funkcionisanje doma zdravlja, koji je ocenjen kao jedan od najuspešnijih u Sremu, bez obzira na nedovoljan broj lekara, iz opštinskog budžeta izdvojeno je 10 miliona dinara. Centru za socijalni rad iz opštinske kase namenjeno je 52 miliona dinara, a odbornici su usvojili inicijativu za razvoj prihvatilišta, odnosno prihvatne stanice za beskućnike koja će se nalaziti u Staroj Pazovi, kao ustanova u kojoj bi beskućnici sa čitave teritorije Srema mogli naći utočište. Na 26. sednici Skupštine opštine Stara Pazova usvojene su izmene i dopune planova detaljne regulacije blokova 1, 2, 3, 4 i 5 u Novoj Pazovi, kao i za naselja u Staroj Pazovi i Belegišu. Sednici od ukupno 48 prisustvovalo 38 odbornika, a podršku većine dobile su sve tri tačke dnevnog reda. Kada je u pitanju plan detaljne regulacije u Novoj Pazovi, izmenama i dopunama obezbeđeni su lokacijski uslovi za javne sadržaje, koji će služiti upravljanju buduće gradske opštine Nova Pazova, koja bi trebala da bude na katastarskoj parceli preko puta Doma zdravlja, čime će se izbeći troškovi koji bi nastali prilikom pribavljanja zemljišta za ovu namenu. Umesto dosadašnjih 11, u opštinskoj upravi opštine Stara Pazova funkcionisaće 10 odeljenja na čijem je čelu isto toliko načelnika. Odeljenje za sport i omladinu pripojeno je odeljenju za društvene delatnosti, na čijem je čelu Željko Šolaja. Načelnik opštinske uprave objasnio je da je do pripajanja došlo isključivo zbog propisa koji nalažu da rukovodilac odeljenja može biti lice sa visokom stručnom spremom i minimum 5 godina radnog iskustva. S druge strane, funkciju načelnika odeljenja za komunalne delatnosti i zaštitu životne sredine u narednom periodu obavljaće Zorica Jančić, koja je od 2010. godine obavljala posao komunalnog inspektora umesto dosadašnjeg Nikole Milaša, koji će i dalje biti angažovan u pomenutom odeljenju. Takođe, u buduće će poslove građevinskog i komunalnog inspektora, kao inspektora za zaštitu životne sredine i za drumski saobraćaj, moći obavljati lica koja imaju minimum 5 godina radnog iskustva u inspekcijskim poslovima. Potpredsednica vlade Srbije, ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović sastala se danas sa ministrom mora, prometa i infrastrukture Hrvatske Olegom Butkovićem, sa kojim je potpisala memorandum o saradnji na unapređenju železničkog saobraćaja u prisustvu ministarke za evropske integracije Srbije Jadranke Joksimović. To je prvi rezultat posete predsednika Srbije Vučića Hrvatskoj. U okviru posete su održana 4 bilateralna sastanka ministarstava dve zemlje o drumskom, železničkom, vodnom i vazdušnom saobraćaju, kao i plenarni sastanak delegacija. Kako je ministarka Mihajlović ranije izjavila, dogovoreno je da za rekonstrukciju pruge Srbija i Hrvatska zajedno konkurišu kod Evropske unije, odnosno fondova za izradu projektno-tehničke dokumentacije za prugu Beograd-Zagreb, duge 412 km na koridoru 10. Dva pešaka smrtno su stradala sinoć na autoputu Beograd-Adaševci na području Rume, rečeno je Tanjugu u MUP-u. Dva pešaka koja su prelazila kolovoz poginula su na licu mesta kada je na njih naletelo vozilo Audi. Prema navodima medija, stradali su migranti starosti 20 do 25 godina, dok je uviđaj po ovlašćenju nadležnog tužioca izvršila policija i protiv vozača će biti podneta prijava. Za sve one koji imaju srednju stručnu spremu i bez posla su, kompanija Lidl danas je raspisala konkurs za zapošljavanje više od 1000 prodavaca u 18 gradova širom Srbije. Lidl će operativno poslovanje početi tokom ove godine, istovremenim otvaranjem između 10 i 20 prodavnica. U Beogradu će biti zaposleno 300 radnika, a u preostalih 17 gradova i opština po 40 radnika. Radnicima će biti plaćeni prekovremeni rad, a zainteresovani kandidati koji žele da rade mogu se prijaviti putem sajta karijera.lidl.rs. U organizaciji Odeljenja za poljoprivredu sa Poljoprivrednom stručnom službom Sremska Mitrovica za poljoprivrednike u Staroj Pazovi utorak sa početkom u 11 časova u velikoj sali Bele zgrade biće održano još jedno predavanje u zimskom periodu. Teme će biti šta i kako proizvoditi, integralna proizvodnja, tehnologija proizvodnja kukuruza i soje, rezidba vinove loze i IPAR 2. Dosadašnje iskustvo je pokazalo da poljoprivrednim proizvođačima svaka nova informacija i saznanje su uvek dobrodošle.
Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u drugo kolo Mastersa u Indian Wellsu nakon što je savladao Slovaka Lukaša Lackasa 6-4 i 6-4. Lajović je sav posao oko prolaska dalje završio za 84 minuta sa 3 brejka naspram jednog protivnika. Odbojkašice jedinstva pobedile su Staroj Pazovi u prvoj utakmici četvrtfinala play-offa Spartak i Subotice sa 3-1 u setovima. Drugi meč će se igrati u Subotici u nedelju, a u polufinale će se plasirati ekipa koja prva ostvari 2 pobede. Odbojkaši jedinstva će sutra u Staroj Pazovi igrati protiv Spartaka i Subotice, drugu utakmicu četvrtfinala play-offa. Prvi meč u Subotici u Staropazovčani su izgubili sa 3-1. Utakmica će se igrati u hali u ulici Branka Radičevića i počeće u 19 časova. Aleksandar Inđić, velemajstor iz Stare Pazove, zabeležio prvu pobedu na pojedinačnom prvenstvu Srbije u šahu koja se održava u Novom Sadu. Posle skoro 4 meseca pauze, sutra i u nedelju počinje prolećni deo fudbalske sezone za klubove iz Staropazovačke opštine. U Srbiji će sutra biti pretežno sunčano i toplo, u Staroj Pazovi jutarnja 3, maksimalna dnevna 16 stepeni. Sa vremenskom prognozom završavamo vesti. Hvala vam na pažnji, prijetno.